Direktor Nina Jovanović kaže da škole imaju obavezu po zakonu o osnovama obrazovanja i vaspitanja da formiraju đačke parlamente. Cilj je da se deca još u školi upoznaju sa određenim demokratskim pravilima kao i da odgovorno stoje iza svojih odluka. Parlament će imati i konkretne aktivnosti. Ja se nadam da će učenički parlament da nam pomogne u organizovanju nastave i njihovog kulturno-zabavnog života i da ćemo malo više angažovati učenike u samoj školi, odnosno da ćemo moći da konačno napravimo taj đački klub gde će biti mesto za okupljanje učenika, a ne okolni kafići i skitnja noću. Formiranje ovog parlamenta je deo projekta Strateška akcija razvoja dece i mladih u Pirotskom okrugu, koji je podržao Fond za podršku civilnog sektora. On predviđa formiranje 13 parlamenta, predstavnika institucija, obrazovnih institucija i drugih, uključujući i nevladine organizacije. Ono što se razlikuje ovaj vid ili ovaj način formiranja đačkog parlamenta i drugih parlamenta mladih u Pirotskom okrugu jeste najpre podrška samog donatora, odnosno Evropske agencije za rekonstrukciju za ovaj program koji se temelji na zakonskoj regulativi da u obrazovnim institucijama postoji takav đački parlament, odnosno takav vid organizacije dece. Po formiranju, parlamenti su potpuno nezavisni i mogu konkurisati s projektima kod nadležnog ministarstva kao i kod donatora, kaže Nikolić.